Multidisciplinarna panel diskusija Cyber higijena i bezbjednosna kultura u organizacijama, u organizaciji Univerziteta Crne Gore, Udruženja pravnika i kompanije Sky Express Montenegro održana je u rektoratu Univerziteta u Podgorici 2. juna. Sa nama je ovog jutra Majo Mićević, direktor kompanije Sky Express i predsjednik Švajcarsko-crnogorske privredne komore. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala na pozivu. Na temu bezbjednost u doba digitalne transformacije, izazovi i prilike za obrazovanje govorili su predstavnici Sky Express Montenegro kompanije i tom prilikom je Sky Express Montenegro donirao 500 licenci za korištenje softvera namijenjenom edukaciji o cyber bezbjednosti zaposlenima na Univerzitetu Crne Gore u vrijednosti od 50.000 eura. Koliki je značaj ove investicije i kakve će ona promjene zapravo donijeti u obrazovanju o cyber bezbjednosti? Pa, da se vratim samo jedan korak nazad. Ovaj događaj smo organizovali sa Univerzitetom Crna Gora. Dakle, htjeli smo da adresiramo vodeći subjekt u edukaciji u Crnoj Gori sa Udruženjem pravnika Crne Gore. Time smo htjeli da pokrijemo jednu složenu vezu između cyber security odbrane i situacija u kojima treba pravno djelovati na posljedice bilo kakvog napada ili ugrožavanja nečijih podataka, slobode u digitalnom svijetu i tako dalje. I htio bih da se posebno zahvalim doktoru Andreji Mihajlović sa Pravnog fakulteta, koja je inicijator ovog panela, i profesoru doktoru Branislavu Raduloviću, koji je predsjednik Udruženja pravnika Crne Gore. Sky Express je donirao ovaj softver u namjeri da pruži univerzitetu mogućnost da digitalizuje tu vrstu edukacije, znači cyber security edukaciju, i to ne za, ne znam, IT ljude, to je znači za široku populaciju, bukvalno svako ko dolazi u dodir sa digitalnim svijetom u firmama, na univerzitetu, u javnim ustanovama, bi trebalo da koristi jednu od ovakvih aplikacija, ako ne i ovu, da bi se lakše podigla, odnosno jednostavnije prenijelo znanje i utvrdilo da je znanje dobro prenešeno. Na koji način funkcioniše platforma? Platforma, kao i većina aplikativnih rješenja, je, kako se to kaže, user-friendly, znači vrlo jednostavna za korištenje. Izgleda kao i bilo koja druga web aplikacija ili portal. Korisnik se na njega loguje, dobija u skladu sa svojim profilom one informacije ili onu edukaciju koja njemu najviše odgovara, i to je jedna od velikih prednosti platforme. Znači da možete da targetujete pojedinačno svakog u skladu sa onim što on radi ili što mu je potrebno da obavi. A onda tokom same edukacije, koja može bude 3 mjeseca, 6 mjeseci ili 12 mjeseci, da se provjerava kontinuirano do koje mjere je on apsorbovao to znanje i da li ga koristi. Šta je onda još potrebno osim ove saradnje sa univerzitetom da bi se osposobila značajna kadrovska snaga u Crnoj Gori? Pa znate kako, mi u posljednjih 2 godine, a posebno od avgusta prošle godine kada se desio onaj hakerski napad na institucije Crne Gore, maksimalno se zalažemo da spojimo 3 glavna entiteta, a to bi bila javni sektor, odnosno državna uprava, edukacija, odnosno akademija, i privreda. Mislim da bez ta 3 elementa teško da ovo može da ide naprijed onako kako smo zamislili. Imate još planova ili tako? Idemo dalje? Idemo dalje, i komora koju ja predstavljam, to je Švajcarsko-crnogorska privredna komora, stoji također i za ove aktivnosti. Već planiramo u septembru da gostuje jedan od najvećih fondova na svijetu, Evolution Equity Partners, koji se bavi upravo cyber securityjem, i mislim da će to da bude još jedan podsticaj da se ujedinimo u smislu odbrane komunikacije ove zemlje. Želimo vam uspješan rad i hvala najljepše na gostovanju. Hvala i vama na pozivu.